Izgubio sam brata Jovana Đokića 92. godine na liniju Batkuši zvani zaseok Rusovići. Za mene znači ovaj dan mnogo, da se posjećamo svih naših žrtava na opštini Šamac, a tako i mjesnoj zajednici Batkuša i dalje. Obilježavamo svake godine, dolazimo, činimo od sebe što možemo za njihovu dušu. Pa ovo već prolazi, znači, u tradiciju što se tiče mjesne zajednice Batkuša, odnosno mjesne boračke Batkuša, već je ovo četvrta godina, 18, znači, boraca iz proteklog otadžbinskog rata je poginulo, 7 civilnih žrtava i naravno tu imamo, pošto smo objedinili, ima i iz drugog svjetskog rata svi oni, znači, koji su dali živote, odnosno poginuli u drugom svjetskom ratu. Ovaj dan je, evo vidite, za Batkušu i po ovoj posjeti, koliko je došlo na ovaj parastos, tako da je to jedan po meni od posjećenih parastosa na Šamačkoj opštini, pošto sam, znači, predsjednik i mjesne boračke i član opštinskog predsjedništva opštinske boračke, i tako da idem po svim ostalim parastosima. Ovo je stvarno onako na jednom zavidnom nivou, ako tako mogu da upotrebim izraz što se tiče ovih parastosa u Batkuši. Evo nas u Batkuši na parastosu. Ono što je možda bitno za napomenuti je rad mjesne boračke organizacije koja je od strane Skupštine opštine Šamac pohvaljena za svoj rad u smislu zalaganja za prava boračke populacije, boračke kategorije, porodica poginulih ratnih vojnih invalida. Mogli smo danas čuti blage riječi kritike da naši borci nisu u cijelosti zadovoljni sa svojim statusom. To je sigurno jedan problem koji se mora rešavati na način da uvižu sve institucije Republike Srpske, da kažemo da je Batkuša sigurno pomalo i specifikum kad je u pitanju opština Šamac, da je bila žrtva i civilna žrtva svih ovih razaranja i ratnih dešavanja na području opštine Šamac, da u Batkuši imamo mnogo tragičnih slučajeva i da imamo mnogo obaveze. Svaka vlast mora znati i mora biti spremna, evo i nakon ovih lokalnih izbora, sve ono što se bude radilo, kako god se bude stvarala skupštinska većina i koja god politička stranka bude učestvovala u skupštinskoj većini, boračka populacija, porodice poginulih, ratni vojni invalidi moraju biti prioritet i to će sigurno tako i biti.